Predstojeći izbori za Evropski parlament bili su tema tribine održane u Udruženju Torontal u Ruskom selu. Izbori za jednu od tri ključne institucije Evropske unije biće održani od 23. do 26. maja u 28 država članica. Sada prvi put i vojvođanski Mađari, odnosno svi oni koji su dvojni državljani, mogu da glasaju na izborima za Evropski parlament. To je svakako jedna istorijska mogućnost, jedna istorijska prilika i pozivamo sve koji su registrovani za izbore, koji imaju dvojno državljanstvo, da iskoriste tu mogućnost i nije nikakva tajna da je Savez vojvođanskih Mađara partner Fidesa, stranke premijera Viktora Orbana. Iz te saradnje je proisteklo dosta toga pozitivnog u prethodnih 9 godina i upravo zbog toga pozivamo sve naše simpatizere i članove da učestvuju na izborima, da glasaju za Fidesovu listu na kojoj se nalaze i Andor Deli koji je i član Saveza vojvođanskih Mađara, ranije je bio pokrajinski sekretar za upravu propise i nacionalne manjine u Novom Sadu. On je u prethodnih 5 godina bio član Evropskog parlamenta sa liste Fidesa i mislim da je i za Srbiju bitno da imamo čoveka tamo u Evropskom parlamentu ko govori o našim interesima i ne bavi se isključivo pitanjima vezanim za vojvođanske Mađare, nego lobira za članstvo Srbije u Evropskoj uniji. Analitičari ocenjuju da će predstojeći evropski izbori proteći u nadmetanju partija centra i populističkih stranaka, dok je predsjednik Evropske komisije Jean-Claude Juncker pozvao građane da pažljivo glasaju. Evropska unija je, prema rečima Andora Delija, poslanika u Evropskom parlamentu, pred prekretnicom. Ovaj pravnik rodom iz Bečeja prvi je državljanin Srbije koji je postao poslanik u Evropskom parlamentu. Mandat je dobio na nacionalnoj listi Fidesa kao predstavnik Mađara iz dijaspore. Ovaj moment izbora je izuzetno važan jer faktički se sad odlučuje i o daljem pitanju ima kao što je to proširenje, kao što je to priključivanje zemalja Zapadnog Balkana, pa među prvima i Republike Srbije. I ja već u svom dosadašnjem radu sam veoma veliki naglasak stavljao na ubrzanje procesa proširenja. I mogu da kažem da postoji nada i postoji šansa da se taj proces završi do 2025. koje je kao indikativan datum i najavljen. Međutim, ono što fali u puno slučaja, pre svega u zapadnim zemljama, je politička volja da se taj proces ubrza i da se što pre završi, da se završi izgradnja Evropske unije, da ne bude više belih tačaka na mapi. Ovih dana treba da stignu poštom cedulje za izbore, pa će naši aktivisti u narednom periodu pomoći svim građanima u Kikinskoj opštini da se ti formulari ispune i da pokupe i da pošaljemo u konzulat Mađarske u Beogradu i u Subotici. Kao što sam rekao, ovo je prva prilika i mogu da kažem da sam imao prilike da se susretim sa našom konzulatom u Briselu i ambasadorka je bila izuzetno zadovoljna sa saradnjom sa gospodinom Andorom Delijem, jer, kaže, bez njega Srbiji ne bi bilo pružena ta prilika ili kročen taj put koji je Andor pripremio i nadamo se da će i u narednom periodu pomoći da Srbija što pre stigne do Evropske unije. Talpay je ovom prilikom istakao da mađarska vlada preko brojnih projekata i fondacija pomaže ovdašnju mađarsku zajednicu u oblastima obrazovanja, kulture, privrede. Tribini u Ruskom selu prisustvovali su i Laslo Kormanjoš, poslanik u Vojvođanskom parlamentu, Nandor Ujhej, predsjednik Skupštine Novog Kneževca, Janoš Doba i predsjednik mesne zajednice Torda.